Priloga koje smo emitovali o presudi za saobraćajnu nesreću u kojoj je poginuo 18-godišnji Jovan Arbutina, na izjave tužioca Seada Žerića reagovala je pravna struka. U pritužbi Visokom sudskom i tužilačkom savjetu Bosne i Hercegovine navode da tužilac nije smio glupostima da nazove nalaz sudskog vještaka i da kaže da sporazum o priznanju krivice ne bi potpisao. Pravni zastupnici porodice Arbutina smatraju da je Žerić degradirao sve tužioce i da mora biti sankcionisan. Pričane bolest, iskreno da vam kažem, on je dužan da samo na osnovu činjenica koje ima, da brzinu, kretanje, šta se desilo. Ja sam naručio to vještačenje, da vam kažem, ja sam njega izabrao da bude vještak. Tužilac Žerić tu se nije zaustavio. Čak je išao dotle da je sporazum o priznanju krivice koji je dogovorio sa optuženim i braniocem o saobraćajnoj nesreći u kojoj je poginuo Jovan Arbutina januara 2015. nazvao nepotrebnim. Iskreno da vam kažem, ja da sam optužen za ovakav događaj, nikad ne pristao na sporazum. Zbog ovakvih izjava reagovala je advokatska kancelarija Predrag Baroš iz Banja Luke koja zastupa porodicu Arbutina u procesu nadoknade materijalne i nematerijalne štete. Podnijeli su pritužbu u Visokom sudskom tužilačkom savjetu, smatrajući da je Žerić postupio neprofesionalno. Na okolnosti samog sporazuma o priznanju krivice, on se izjašnjava da on sam kao ličnost ne bi nikada pristao na taj sporazum, što znači da ni sam nije siguran u optužnicu koju je radio, niti u stranu koju zastupa. Porodica Arbutina od početka je tvrdila da od tužioca Žerića nisu dobijali potrebne informacije i da su imali utisak da zastupa vozača koji je usmrtio njihovog sina Jovana, a ne njih kao oštećenu stranu. Nije čak ni obavijestio o dogovoru o postizanju sporazuma o priznanju krivice i ishodu presude, iako je imao zakonsku obavezu. Majka Ljiljana tvrdi da je nakon medijskih istupa imala prijetnje i da su nepoznata lica dolazila pred njihovu kuću, o čemu su obavijestili policiju. To je bilo klasično zastrašivanje, vjerovatno da ja ne bi nastavila dalje sa medijima, da bi me ušutkali, ali ja sam rekla mogu me ušutkati jedino kao što su ušutkali moga Jovana. U Banjalučkom okružnom tužilaštvu nisu željeli da komentarišu pritužbu protiv tužioca Žerića uz obrazloženje da to nije u njihovoj nadležnosti. Ako Visoki sudski i tužilački savjet BiH odluči da je Žerić postupio mimo zakona, neke od mogućih sankcija mogli bi ga ograničiti u radu, pa čak i oduzeti status tužioca. Podsjećamo da je nesreća u kojoj je 18-godišnji Jovan izgubio život u presudi okarakterisana kao krivično djelo ugrožavanja javnog saobraćaja i da je optuženi dobio 6-mjesečnu kaznu zatvora i novčanu od 1500 maraka.